اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sva hvala i zahvala pripada Allahu Đelešanuhu, neka je salavat i salam na našeg miljenika i odabranika, našeg uzora i učitelja Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe i neka je Božja milost i uputa na sve sljedbenike dini Islama do sudnjega dana. Poštovana braćo i cijenjene sestre, svi poslanici su dolazili svojim narodima sa jednim ciljem, a to je pozivanje u vjeru u Allaha i robovanju samo njemu, što je bio i njihov propis. To vidimo u primjerima koje je uzvišeni Allah Đelešanuhu navodi u Kur'anu o poslanicima. Pa tako uzvišeni kaže o Nuhu: mi smo Nuha poslali narodu njegovom. O narode moj, govorio je on, Allahu se klanjajte, vi drugog Boga osim njega nemate. Ja se doista plašim za vas na velikome dan. Zatim uzvišeni Allah Đelešanuhu govori o Hudu, njegovom narodu Adu, o Salihu, njegovom narodu Semudu i tako dalje, tako da su svi poslanici imali jedan cilj, a to je pozivanje monoteizmu. Kao što Kur'an kaže, mi svakom narodu poslanika smo poslali, Allahu se klanjajte, a kumira se klonite. Draga braćo i sestre, nalazimo se u mjesecu Rebiul Evelu, trećem mjesecu hidžretskog kalendara ili muslimanskog kalendara, mjesecu kada je uzvišeni Allah Đelešanuhu počastio svoje robove, počastio čovječanstvo i svjetove svojom milošću, svojim rahmetom, kada je poslao Muhammeda alejhi selam. O čemu uzvišeni Allah Đelešanuhu i kaže u Kur'anu, u nama dobro poznatom ajetu kojeg često učimo dok namaz obavljamo prije same dove, 107. ajet sure Al-Anbiya, Bismillahirrahmanirrahim, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةَ لِلْعَالَمِينَ, a tebe smo, o poslaniće, kao milost svim svjetovima poslali. A kolika je to Allahova Đelešanuhu milost čovječanstvu i svjetovima, najbolje nam kazuje sljedeći događaj. Naime, kako je stanje bilo prije dolaska Islama, prije dolaska Muhammeda alejhi selam, govori nam sljedeći događaj. Naime, otac i sin su razgovarali. Pa je sin upitao oca: o oče moj, ti si živio u doba džahilijeta, u doba prije dolaska Islama, prije dolaska Muhammeda alejhi selam, a sada obasjani, evo, Allahovom Đelešanuhu milošću, obasjani svjetlom Islama, živimo i ti i ja. Kakvo je stanje bilo prije dolaska Islama, prije dolaska Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Otac svome sinu odgovori: o sinko moj, tvoja majka je rodila jedno žensko dijete. Dakle, imao si jednu sestru. Kako je raslo to biće, tako je isto rasla naša ljubav prema njoj. Kada je imala 4 godine i kada je mogla pokazati svoju ljubav i blagost prema roditeljima, rekao sam tvojoj majci da je pripremi, da je obuči najljepšu odjeću kako bi išla sa mnom na jedan put. Tako je i bilo. Otišli smo nedaleko izvan Mekke, gdje sam iskopao jednu rupu. A tada u tom trenutku, kao da me je uzvišeni Allah Đelešanu htio odvratiti od tog dijela, htio odvratiti od tog grijeha, dao je da puhne jak vjetar koji je prašinu bacao na moju bradu i moju odjeću. A tvoja sestra tada, tako nježna i blaga, je svojim ručicama skidala sa moje brade prašinu i sa moje odjeće. Uprkos tome, ja sam je uzeo, stavio u rupu i držala me je za ruku sve dok je nisam zakopao i dok nije svoju dušu ispustila. Poštovana braćo i sestre, ovako otac govori kakvo je stanje bilo u doba džahilijeta, u doba dolaska Muhammeda alejhi selam. Možemo li danas zamisliti, a vjerujem da ne možemo, da svoje rođeno dijete koje ima 4 godine zakopamo živo? Danas ne možemo zamisliti da zakopamo živu životinju, a kamoli živo dijete.
To je bilo doba paganske vjere kada su oni smatrali da ženska djeca donose nesreću. Braćo i sestre, svi poslanici na putu svoje misije su imali razna iskušenja. Allah Dželešanuhu je ovaj svijet dunjaluk učinio kućom iskušenja za svoje robove i mjesto ispita za svoje evlije bogougodnike. Iskušavao ih je dobrom i zlom, blagostanjem i nevoljom, kako bi razdvojio nevjernike od vjernika i kako bi razdvojio pokvarenjake od čestiti. O tome uzvišeni Allah Dželešanuhu u Kur'anu kaže: misle li ljudi da će biti ostavljeni na miru ako kažu mi vjerujemo, da iskušenja neće biti dovedeni? A mi smo iskušenje dovodili i one prije njih da bi Allah sigurno ukazao na one koji govore istinu i na one koji lažu. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Sira Božijeg poslanika, životopis posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i predvodnika svih poslanika prepun je iskušenja. Satirali su ga i neimaština i nevolja, a čast da bude predvodnik pravovjernih i da bude poslan, jeli kao poslanik, pripala mu je nakon što je prošao kroz ruke mnogih staratelja. Znamo i sire Božijeg poslanika da je rođen kao siroče, bez oca, tako da je imao, dakle, siromašno djetinjstvo, bio siroče. A šta znači biti siroče, to najbolje znaju oni koji su osjetili tu gorčinu. Zatim u ranom djetinjstvu umire mu majka, zatim djed Abdul Muttalib, pa brigu o njemu preuzima njegov amidža, Ebu Talib, koji je također bio siromašan, pa je i Božji poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, čuvao goveda mekelijama za sitan novac kako bi zajedno sa svojim amidžom izdržavao porodicu. Ubrzo u istoj godini, o čemu ćemo se kasnije dotaći, umire mu amidža Ebu Talib i njegova žena Hazreti Hatidža, dva njegova glavna oslonca, i to tri godine prije hidže Božijeg poslanika iz Mekke u Medinu, u vrijeme kada su uznemiravanja mušrika postala još intenzivnija i žešća. Ovo je za poslanika, alejhi selam, bio početak jednog tegobnog i teškog života ispunjen tugom i bolom. Kada je odabran za poslanika i kada mu je naređeno da dostavi poslanicu i da pozove ljude u tevhid, u vjerovanju jednog Allaha Dželešanuhu, od mušika je doživio takva iskušenja, takva maltretiranja, uznemiravanje i nasilje, da ono što smo već pomenuli u ranom djetinjstvu se ne može s tim porediti. Dakako, jedan od najvećih iskušenja, jedan od najgorih perioda u životu našeg miljenika, sallallahu alejhi ve sellem, je period potpune izolacije, bojkota nad muslimanima, period senetul huzna, dakle period godina tuge i put u Taif. Tri događaja koja su Božijem poslaniku, alejhi selam, došla jedan za drugim. Naime, Kurešijama se dogodiše četiri velika događaja. Hamza prima islam, Omer prima islam, Muhammed alejhi selam odbija cjenkanje po pitanju vjere islama i konačno Benu Hašim i Benu Abdul Muttalib, vjernici i nevjernici, odlučiše da štite i brane Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mušrici u tom trenutku su bili zbunjeni, nisu znali šta da rade, pa su pomišljali da ubiju Božijeg poslanika alejhi selam, ali su rekli ako to učini da će Mekom poteći krv, što bi dodatno moglo ugroziti njihovu vjeru, pa su od toga odustali, ali su kasnije imali druge smicalice za našeg Rasula i njegove sljedbenike. Nakon mušičkih neuspjelih pokušaja da pokolebaju Ebu Taliba, amidžu Božijeg poslanika, alejhi selam, i da ga okrenu protiv poslanika, mušici su odlučili da intenziviraju i maltretiraju samog poslanika, jer su ranije maltretirali i fizički zlostavljali njegove sljedbenike i oni su odlučili da pored verbalnog maltretiranja, napada, psovanja, uznemiravanja, nazivanja pogrdnim imenima i tako dalje, počnu i fizički zlostavljati Muhammeda alejhi selam. Autor sira životopisa posljednjeg Božijeg poslanika alejhi selam zabilježili su brojna mušička nasrtanja na Božijeg poslanika alejhi selam tokom tih teških godina, teških vremena. I prenosi se od Ibn Mesuda radi Allahu anhu da je jedne prilike Božji poslanik alejhi selam klanjao pored Kabe, u blizini njegovo je bio Ebu Džehl i njegova skupina, a prije nada neko je zaklao devu.
Pa je Božji poslanik alejhi selam, pa je Ebu Džehl upitao svoje sljedbenike ko će otići do tog i tog, uzeti ponutriciju tek zaklane deve i da stavi na leđa našeg Resulullah sallallahu alejhi ve sellem dok on bude na seđdi. I jedan od najhrabrijih nesretnika je to odlučio, pa je otišao i donio i stavio na leđa dok je Božji poslanik alejhi selam činio seđdu. U tom trenutku Ibn Mesud govori da je imao moć ili nekoga da ga zaštiti, skinuo bi sa leđa to Božijeg poslanika alejhi selam. Oni su nakon što su to učinili grohotom se smijali, toliko su se smijali da su jedan na drugog se naslanjali. Međutim, u jednom trenutku je neki čovjek otišao do Fatime, kćerke male Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i obavijestila ga o tome, obavijestio je o tome, ona je došla do poslanika, skinula to i izgrdila je. Nakon toga Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ustao i uputio dovu Allahu Đelešanu, a kada bi činio dovu poslanik alejhi selam bi to tri puta ponavljao i govorio je: o Allahu moj, tebi prepuštam Kureševiće. Kada su oni čuli poslanikov glas i kada su čuli tu dovu, prestali su se smijati i bili su se prepali ti njegovih riječi. Neko je upitao Omera o najžešćim ili najgorim ono što su radili Božijem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa je Omer rekao: jedne prilike dok je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem namaz obavljao, dok je klanjao, došao je Ukbe bin Muajt i svoj ogrtač skinuo i okačio o vrat Božijeg poslanika i snažno ga počeo daviti. U tom trenutku je došao Ebu Bekr, odgurnuo ga od poslanika, a zatim rekao i povikao: zar ćete ubiti čovjeka zato što govori moj gospodar je Allah, a došao vam je sa jasnim dokazima od vašeg gospodara. Od Enesa radijallahu anhu se prenosi da je rekao: Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem su jedne prilike toliko udarali da je izgubio svijest. Među onima koji su se posebno isticali u tim maltretiranjima Božijeg poslanika alejhi selam su Ebu Džehl, Ubej ibn Halef i Ukbe ibn Ebu Muajt. Ebu Hurere prenosi da je jednom prilikom Ebu Džehl rekao: je li to Muhammed alejhi selam, ali nije spominjao alejhi selam jer on nisu ga smatrali poslanikom, u vašem prisustvu licem pada na tlo. Dakle, čini seždu. On odgovoriše da. Pa je on rekao: sljedeći puta kada vidim Muhameda, nogom ću mu vrat zgaziti ili ću mu lice u prašinu zabiti. Jedne prilike je Ebu Džehl krenuo da to učini Božijem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ali se svi iznenadiše prizora koji je bio. Ebu Džehl je se vraćao nazad štiteći se rukama. Kada su ga upitali razlog zašto je to tako učinio, on je odgovorio: između mene i njega je provalija ispunjena vatrom i strašnim krilatim bićem. Nakon toga Božji poslanik alejhi selam je ovom događaju rekao: da mi se približio meleki bi ga zgrabili i rastrgali na komade. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je strpljivo podnosio mušrička vrijeđanja i nasrtaje, moleći uzvišenog Allaha Đelešanu da mu pomogne, da ga zaštiti, i bodreći svoje sjedbenike kako ne bi odustali od njega. Kada su Kurejšije vidjele da je znatan broj prihvatilo Muhammeda alejhi selam, prihvatilo ono sa čime je Božji poslanik alejhi selam došao, da bi to spriječili, oni su odlučili da sačine jedan dokument, da napišu na listu papira i da to okače u unutrašnjost Kabe, a u tom dokumentu je bilo sadržano da oni neće udavati kćeri za rodove Benu Hašima i Benu Abdul Mutaliba, također da od njih neće ženiti, da im neće prodavati i ništa od njih neće kupovati. Nakon što su to zapisali, odlučili su da okače unutrašnjost Kabe kao svoju odluku. Jedan od glavnih razloga bojkota prema Božijem poslaniku i prema muslimanima, sljedbenicima Božijeg poslanika, jeste da prisile Ebu Taliba i ostale da im izruče Božijeg poslanika, da izruče Kurešijama kako bi ga oni ubili i na taj način spriječili širenje islama. Bojkot je započeo 1. Muharrema 7. godine po poslanstvu i trajao je pune 3 godine. To vrijeme muslimani su bili u potpunoj izolaciji, nisu imali hrane ni pića, pa su preživljavali tako što su, navodi se tamo, jeli lišće, jeli kožu. Sa mjesta na kojima su bili u izolaciji, Ebu Talibovom posjedu, su se mogli čuti jauci i zapomaganja
izgladnjele djece i žena. Mnogi su u tom periodu preselili. Ponekad bi tajnim vezama do poslanika i njegovih sedbenika na Ebu Talibovom posjedu dolazila tek toliko hrane kako bi mogli preživjeti. Navodi se da su imali samo po jedan zalogaj u toku dana. Dalje se navodi da su imali po jednu hurmu koju su jeli po dva dana. Imućni muslimani su u tajnosti pomagali muslimane na Ebu Talibovom posjedu, dakle poslanika i njegove sljedbenike, onoliko koliko su mogli. Posebno su se u tome isticali Omer i Ebu Bekr. Mušnici kada bi vidjeli ili kada bi doznali da je Muhammedu alejhi selam i njegovim sljedbenica odnijeto nešto hrane, onda bi te osobe koje su to učinile udarali, maltretirali ili i njih stavljali u izolaciju. Nakon 3 godine teške za muslimane, teške za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Kurejši odlučiše da prekinu bojkot prema Muhammedu i njegovim sljedbenicima. Tada u tom trenutku su razgovarali o prekidu bojkota, a u tom trenutku dok su razgovarali bio je i Ebu Talib po nalogu Božijeg poslanika da ode, jer je Božijem poslaniku došlo prije toga od uzvišenog Allaha dželešanuhu da će poslati Allah crva da onaj papir na kojem su sačinili odluku o bojkotu pojede i da ostanu samo riječi Bismikallahumme, u tvoje ime Bože. I kada su oni završili razgovor, Ebu Talib je rekao da ga je poslao Božji poslanik i izvijestio o tome, pa im je rekao ako bude laž ovo što je Božji poslanik alejhi selam rekao, vi i dalje nas smatrajte, bojkotujte i činite sa nama što želite, ali ako bude istina, prekinite nasilje nad nama. I tako je i bilo. Kada su ošli do unutrašnjosti Kabe i do tog papira na kojem je pisala ta njihova odluka o bojkotu, našli su prizor da su mravi jeli pojeli papir osim onog dijela gdje je pisalo Bismikallahume, u tvoje ime Bože. Vjernici su to dakako razumjeli kao znak Allahove dželešanu pomoći i podrške. Kada je bojkot okončan, Kurejšije su pokušavale na sve načine jeli da uvjeri poslanika alejhi selam da prihvati nagodbu. Naime, predložili su da muslimani i mušici jedan određeni period ispovijedaju islam onako kako se nalaži, a da drugi put muslimani, poslanik i mušici zajedno obožavaju kipove. I na ovaj način bi se desio nekakav kompromis i ko biva došao bi mir i zadovoljstvo ko svi. Međutim, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem to odbija, a o tome nam govori i Kur'an u nama dobro poznatoj suri koju vjerujem svi znamo, sura Kafirun, gdje kaže Allah dželešanuhu bismillahirrahmanirrahim kul ja ejuhel kafirun la a'budu ma ta'budun velantum a'budune ma a'bud. O nevjernici, ja se neću klanjati onima kojima se vi klanjate, a ni vi se nećete klanjati onome kome se ja klanjam. Lekum dinukum veli jedin, vama vaša vjera, a meni moja. U tome je neoboriv dokaz da u temeljnim istinama naše vjere nema kompromisa. Tu treba primijeniti kuranski princip kojeg smo naveli u zadnjem dijelu ajeta sure Kafirun, gdje se kaže lekum dinukum veli jedin, vama vaša vjera, a meni moja. Ubrzo nakon bojkota, nakon završetka bojkota, za poslanika alejhi selam se dogodili još žešća iskušenja, još žešći događaj. Naime, razbolio mu se Amidža Ebu Talib i preselio je. To se zove Senetul Huzn, godina tuge, 9. godine po poslanstvu, kada Božijeg poslanika alejhi selam napuštaju dva njegova glavna oslonca, Amidža Ebu Talib i njegova žena Hazreti Hatidža. Prenosi se da je Ebu Talib čovjek koji je čitav život bio u kufru, čovjek koji je mnogo branio našeg poslanika alejhi selam, ali što je još žalosnije što nije prihvatio islam, pa je poslanik alejhi selam mnogo bio tužan zbog toga. Pa jedne prilike dok je Ebu Talib ležao u postelji, otišao je Božji poslanik alejhi selam do njega i rekao mu: "O Amidža moj, reci la ilaha illallah. Nema drugog boga osim Allaha. Riječi sa kojima ću se ja zagovarati za tebe na sudnjem danu." No međutim, Ebu Talib nije htio to prihvatiti, nego je rekao da će preseliti na vjeri svoga oca Abdul Mutaliba, i Ebu Džehl i njegovi sljedbenici bili tu u prostoriji gdje je bio Ebu Talib i Božji poslanik, pa su sve radosni izašli iz njegove kuće, a Božji poslanik alejhi selam je bio tužan.
Pa su pitali Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem šta će Ebu Talibu značiti Muhammedova alejhi selam blizina. A on je rekao da će biti u najplićem dijelu džehenema, ali će od te žestine da mu ključa mozak. To je bio jak udarac za našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, čovjek koji ga je štitio, čovjek koji ga je branio, ulagao u njega, čovjek koji je izgubio ugled kod svog naroda, nije želio prihvatiti islam na postelji. Zatim, nedugo nakon toga, nakon što je izgubio Amidžu Ebu Taliba, Božji poslanik alejhi selam i gubi ženu Hazreti Hatidžu, žena koja ga je odmah prihvatila u samom startu, žena koja je povjerovala u ono sa čime je došao Resulullah alejhi selam, žena koja je mnogo uložila na Allahovom putu i ona napušta Božjeg poslanika alejhi selam. Ova dva događaja, bolna i teška za poslanika, desiše se u veoma kratkom periodu. Tuga i bol jedan za drugim useliše se u srce Božijeg poslanika, u njegovo plemenito srce. Ako tome dodamo stalne poteškoće koje su Kurešije stvarale Božijem poslaniku, alejhi selam, onda shvatamo da mu je bilo i previše. Nakon smrti Ebu Taliba, razne vrste mučenja prema poslaniku su se udvostručila. Išlo se do te mjere da je on pomišljao da je izgubio volju za daljim boravkom u Mekki. Polako sa svih strana se steže obruč oko poslanika alejhi selam i poslanik alejhi selam razmišlja šta da radi. Mekelije neće da prihvate islam, dvije veoma važne osobe u njegovom životu ga napuštaju i pita se šta sada da radi. Nakon toga je odlučio i razmislio da ode put do Taifa. Taif je oko 90 km udaljen od Mekke. I tamo se nalazila dva velika plemena. Pa je Božji poslanik alejhi selam pomislio da ako oni prihvate islam, da će onda i Mekelije morati prihvatiti islam. Nakon toga Božji poslanik uzima Zejda ibn Harisa i odlazi u Taif. Stigao je kod velikana Taifa, međutim, mnogo su ga loše primili. Nisu htjeli da povjeruju u ono sa čime je došao, ono u čemu im je govorio, nego su rekli zar da tebe Bog uzme za poslanika, a bilo je preči Ebu Džehl, bio je ovaj, bio je onaj i tako dalje. I nisu prihvatili Božijeg poslanika alejhi selam, pa su napravili dva tabora, jedan sa lijeve strane, a jedan sa desne strane. I natjerali su Božijeg poslanika alejhi selam da prođe kroz sredinu, te su ga tim putem i kamenovali. Toliko da je Božijem poslaniku alejhi selam krv lila niz noge. I tako su im istjerali iz Taifa, poslanik i nakon ovoga iskušenja nije odustao, bio je tužan. Nije njega kamenje i vrijeđanje uvrijedilo koliko su ga uvrijedila kruta srca. Po izlazu iz Taifa dolazi Melek Džibrila, za njim i Mikael, ili dolaze zajedno po naredbi uzvišenog Allaha Đelešanhu, i Melek Džibril govori Božjem poslaniku, alejhi selam, evo Meleka Mikaela koji je zadužen za brda, za prirodu, uzvišen Allah kaže da mu narediš da sravni brda Mekke i time da sravni Meku, a Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu odgovara, ja nisam došao ovdje da ubijam, nego sam došao da ljude pozovem u vjeru u Allaha Đelešanu. Nakon toga Božji poslanik alejhi selam uči dovu Allahu Đelešanu, o Allahu moj, uputi moj narod jer oni doista ne znaju. Uistinu Božji poslanik je ovim nabrojanim iskušenjima bio strpljiv i bio je strpljiv i ustrajan tokom svoje poslaničke misije koja je trajala 23 godine. Sve to vrijeme nikada nije izgubio nadu, imao je povjerenje u odluke mudrog, niti je zapostavio obavezu dostavljanja poslanice kojom ga je uzvišeni Allah Đelešanu zadužio. Ostao je ustrajan u svojoj misiji sve dok se vjera islam nije raširila na sve dijelove svijeta. Na ovo između ostalog ukazuje i mnogobrojnih kuranskih ajeti u kojima Allah Đelešanu preporučuje poslaniku ili naređuje mu strpljivost. Jedan od tih ajeta je i a ti se strpi kao što su se strpili poslanici odlučni. Znamo, braćo i sestre, da su i Božji poslanici ranije, prije Božjeg poslanika Muhammeda alejhi selam, bili iskušavani, ali su bili i strpljivi. Znamo da je Ibrahim alejhi selam bio bačen u vatru iz kaprica svog naroda u kojem je se rodio, sa kojim je živio. Znamo da je Jusuf alejhi selam iz jednog iskušenja u drugo upadao, pa znamo da su ga braća bacila u bunar, zatim je nepravedno bio u zatvoru,
Znamo za Ejuba alejhi selam koji je imao veoma veliko bogatstvo, koji je imao veliko potomstvo, da ga je uzvišen Allah dželešanu iskušao gubljenjem i metka i potomstva, niti jednog trenutka nije pomislio da kaže uzvišenom Allahu dželešanu dao si mi ovu bolest, nego bi samo rekao da ga je nevolja zadesila. Mogli smo vidjeti iz ovih par rečenica kakva su to iskušenja Božji poslanici alejhi selam imali, što nam može biti kao motiv ili inspiracija kada se mi zadesimo u nekom iskušenju koje iziskuje jeli sabur i jak iman. Rekao je uzvišeni Allah dželešanhu u Kur'anu ve beširi sabirin, i ti obraduj strpljive. Alladine idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi ve inna ilayhi raji'un. One koji kada ih kakva nedaća zadesi, samo kažu mi smo Allahovi i njemu ćemo se vratiti. Ulaike alejhim salavatun mir rabbihim ve rahme ve ulaike humul muhtedun. Njih čeka lijep spomen kod njihovog gospodara i milost, i oni su na pravome putu. Istinu je rekao uzvišeni Allah. Braćo i sestre, živimo svoju vjeru i budimo ponosni što nas je Allah dželešanu izabrao da budemo sljedbenici insana kakav je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji je kroz svoj poslanički život prošao mnoge nedaće i torture kako bi prenio jedinu ispravnu istinsku vjeru islam. Dešavanje iz prvog perioda islama nam i dan danas mogu biti kao pouka. Poslanik je bio izložen velikim progonima, vrijeđanjima, maltretiranjima, duševnim, fizičkim mučenjima, no i pored toga on je ostao ustrajan, strpljiv, strpljivo je to podnosio zalažući svoj život na putu islama. I ono što je veoma važno jeste da je Božji poslanik alejhi selam to sve oprostio kada je oslobodio Meku 630. godine, pa rekao svom narodu: ja vas danas neću koriti, nego ću vam reći ono što je rekao Jusuf alejhi selam svojoj braći: neka vam Allah dželešanuhu oprosti i vi ste slobodni. Zbog čega je Božji poslanik ovo oprostio? Zbog mene, zbog tebe i zbog islamskog umeta. Pa zar takva osoba, braćo i sestre, ne zaslužuje da budemo ponosni na njega i da stalno da ga slijedimo i da stalno na njega salavate donosimo? Neka je salavat na tebe, o naš dragi poslaniče. Braćo i sestre, razvijajmo osjećaj ljubavi prema našim poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Razvijajmo osjećaj poštovanja prema insanu koji je prema najvećoj ličnosti koja je kročila na dunjaluk. A najbolje ćemo to pokazati ako i potvrditi ukoliko u svojim životima, svojom praksom budemo živjeli ono sa čime je Božji poslanik alejhi selam došao, a došao je sa Kur'anom i Sunnetom. Molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da nas počasti da imamo iskrenu ljubav prema našem poslaniku Muhammedu alejhi selam, da nas počasti da učimo i slušamo o njegovom životu, da živimo njegov sunet u svojim životima, u svojim porodicama, među svojom braćom i sestrama. I ono što nam je danas posebno važno jeste da se i prema drugim ljudima ophodimo i ponašamo onako kako se ponašao naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Amin ja rabbal alamin. اللهم صل على المصطفى حبيبنا محمد عليه السلام.